U Bijeljini je do sada naplaćeno 2 miliona 90.000 maraka poreza na nepokretnosti od planiranih 3 miliona 46.000 maraka koliko bi u ovoj godini trebalo da bude prikupljeno. Pošto rok za plaćanje poreza ističe 31. decembra, kontrola naplate biće pojačana. Procenat naplate za ovu godinu se kreće negdje oko 70%, ali kad se uzme u obzir činjenica da rokovi još nisu istekli, znači rok za plaćanje druge rate poreza na nepokretnost, kako za fizička, tako i za pravna lica, je 31. decembar. Ja se nadam da će ovaj procenat biti znatno poboljšan do kraja godine, jer znamo da je prilivi naših ljudi koji rade van pred kraj godine i da obično takva je praksa da svi pred kraj godine pokušavaju da čiste svoje obaveze. Za neprijavljene nepokretnosti prijete novčane kazne za građane od 500 do 1500 maraka, za pravna lica od 1000 do 3000 maraka. Iz Poreske uprave najavljuju da će koristiti sve zakonski raspoložive mjere, pa i onu najrigorozniju, upis hipoteke na imovinu. To je nepopularna mjera, ali mi na kraju, ako nema drugog izbora, upisujemo i onda se stranke izlažu troškovima, nepotrebnim rizicima da plaćaju i troškove sudske izvršnog postupka i tako dalje, mi gubimo, mrijemo i sve ostalo. Mi smo samo u toku ove godine uručili preko 3000 opomena za plaćanje, a pokrenuli smo 1200 postupaka prirodne naplate. Novac po ovom osnovu ide opštinama, a rukovodioci lokalnih zajednica pozdravljaju ove aktivnosti Poreske uprave. U Bijeljini je, na primjer, procenat naplate prilično dobar, ali iz gradske uprave misle da nije prijavljeno ni blizu onoliko nepokretnosti koliko bi to trebalo da bude slučaj. Iz područne jedinice Poreske uprave najavljuju uskoro pravu bazu podataka, ali tek nakon ažuriranja popisa stanovništva.